والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Zato kažem, dava je obaveza svakog muslimana i muslimanke. Svako se mora uključiti. Naš poslanik alejhi selam, da je mogao sam, ne tražio pomoć od naroda. Ne bi 10 godina sjedio u Mekki, svake godine na hađu, išao od naroda do naroda, ko će hoćete primiti, išao u Tajf, išao kod drugih plemena, ko će me prihvatiti, nego ga ne prihvatio. Dok Ensarije, odnosno dobro ime Ensarije, pomoćnici, Allah vjeru, nisu mi idemo da prihvatiti. Poslanik im kaže, da li znate šta to znači? Da ćete ugroziti svoje ime i svoje živote, kaže, svjesni smo toga. Koliko smo mi svjesni, da kažemo, ono smo prihvatili tu odgovornost. Zato jest. Allah ih spominje kao Ensarije, spominje ih. To su velike stvari, ljudi rade u svom životu. Velike stvari. Koliko mi smo spremni da uradimo, čega smo spremni da se odreknemo, da ga bi dostavili. Zato kažem, obaveza jednog muslimana prema ovoj vjeri je velika. I ova vjera ne može bez mase, bez ljudi. Poslanik, kao poslanik, nije mogao sam. Trebali smo ljudi. Zato je isto uloga ashaba velika bila. Pomogli su vjeru kada je najteže bilo. Na Bedru, u bitci na Bedru, poslanik kada je se nam dovi dovom, kako opisuju ashabi, kaže, vidjeli smo se, pazu si, kada je dovi poslanik. Ovako. Pazu dovi. U ovom obliku. Kaže, ogrtak upada sa ramena. Ebu Bekr radijallahu anhu ga stavlja nazad poslaniku. Poslanik sam kaže, gospodar moj, ako ova skupina ljudi ovdje bude poražena, neće nikog upati na ruku. Ja sam okupio, sam mogu okupiti. Ovo su ti ljudi, više nema. Ako sad oni pomru, sve ostalo je protivnik. I Allah je pomogao. I se dao svoj maksimum. Znaš kad dolaze Allah pomoć? I bereket, i kabul. Kad mi damo svoj maksimum, to je sunnet. Kada je sunnet, ne posla nikada pravilo zakona Allaha na ovom svijetu. Nama to Allah navodi Kur'an na više mjesta. Imate, ajde, bojte, dešao 14 suri Bekare, gdje Allah navodi ovo pravilo. I u 110 ovaj suri Jusuf. Kaže Allah, kaže onaj, em hasibtu men tedhulul džennete. Zamislite da uđete u džennet. Kaže, volemma je'tiku methelul ladine halavu min qablikum. A kad vam dođe primjer onih koji su bili prije vas, mesethum ul ba'sa, pogodili su im usibeti, od darra i iskušenja, od zulzilu i prodrmani su. Kaže, hatta je kula rasul, do te mjere da bi rekao i poslanik koji je s nima. Walladina amanu i vjernici, walladina amanu mahum, meta nasrullah. I vjernici bi bili sa njim, kad će više Allahova pomoć. Allah ljubav će pomoć. A oni sve u musibetu, dovolit će ih musibeta. Kaže Allah, kad dođe do toga, kaže Allah, ela inne nasre Allahi qarib. Doista je Allahova pomoć blizu. Ova reč, ela i inne le, sve su potvrde da Allah kaže, doista, sigurno je Allahova pomoć blizu. Kad dođe do ovoga, da li svoj maksimum, gotovo, više nema šta. Kao što sam se rekao na bedu, gotovo, ovo je to, to je to. Ne mrazad više. Mi nismo dali ništa, je dali malo skroz. I onda kaj, daj Ala ti to od ovom, mi ćemo dobiti da ti odradi. A mi ćemo sjetiti. Isto što su rekli Musa, ali sam narodu, njegov narod. Idh hebente u rabbu kefe katila inna hauna ka'idun. Idi ti, tvoj gospodar, borite se, mi ćemo ovdje sjetiti. Tako sliče naši postupci. To mi više sliče naši postupci. Nego postupci, da kažem, ovom sunetu. Daj svoj maksimum. I da dovi Allaha i budi sigurno da će Allah da zvati. Ja, gospodine, mogu više. Ja sam uradio sve što je do mene.